Kompanije koje su se najbolje snašle na tržištu tokom krize izazvane pandemijom upravo su one koje su odlučile da se digitalizuju, a to su osim IT industrije na koju fizičko odsustvo kontakta nije uticalo u velikoj meri, firme koje su odlučile da svoju robu i usluge prodaju online. A poseban bum doživjela je dostava. Naime, počela je kao dostava hrane, a kako se kriza produžila i produbila, proširila se i na dostavu ne samo iz restorana, već i proizvoda, iz apoteka, trgovinskih centara, malih prodavnica do velikih trgovinskih lanaca, kaže sekretar Udruženja za elektronske komunikacije i informaciono društvo Privredne komore Srbije Marijan Stojanović. Prosečna neto plata u Srbiji iznosila je u septembru 59.698 dinara i bila je nominalno veća za 11,2%, a realno za 9,2% u odnosu na isti mjesec 2019. objavio je Republički zavod za statistiku. Septembarska prosečna bruto zarada je također porasla na 82.515 dinara, pri čemu je nominalno veća za 11,3%, a realno za 9,3%. Medijalna neto zarada za septembar 2020. iznosila je 45.817 dinara. Zvanični srednji kurs dinara prema evru iznosit će danas 117,57 dinara za evro, što je neznatna promjena u odnosu na juče, objavila je Narodna banka Srbije. Ministar financija Siniša Mali izjavio je da se ratifikacijom 7 sporazuma u Skupštini Srbije obezbeđuje oko 700 miliona evra koji će biti usmereni na podršku u borbi protiv COVID-19 kao i za podizanje energetske efikasnosti za takozvanu zelenu ekonomiju. Mali je precizirao da se to odnosi na nabavku medicinske opreme, izgradnju laboratorije za testiranje, unapređenje takozvane zelene ekonomije i radne izgradnje vodovodne i kanalizacione mreže u 60 lokalnih samouprava. Procenjeni ekonomski rast u Sjedinjenim Američkim Državama za treći kvartal 2020. je nepromijenjen i iznosi rekordnih 33,1%. Ipak, prema proceni ekonomista, razbuktavanje epidemije koronavirusa moglo bi da uspori ekonomski rast u ovom kvartalu, čak i da dovede do recesije. Iako su parametri ukupnih ostvarenih rezultata u sektoru proizvodnje roba i u uslužnom sektoru uglavnom statični, Ministarstvo trgovine je saopštilo da su neki parametri morali ipak da budu revidirani.